Božji je glas mili govor, On nas teši, On nas jača, On nas prosvjetljuje. Ništa draže nego čuti u dubini svoga srca glas našeg stvoritelja koji nas neizmjerno ljubi. Otvorimo mu sada svoje srce i nastojimo spoznati kako čuti njegov glas. Sveti Ignacije Lojolski pojašnjava, vlastito je Bogu i njegovim anđelima da svojim djelovanjem donose pravo veselje i duševnu radost, a uklanjaju svaku žalost i zabunu koju izaziva neprijatelj. Nadalje, samo je našem Bogu i Gospodinu pridržano bez prethodnih razloga dati duši duhovnu utjehu. Samo Stvoritelj ima pravo ulaziti i izlaziti, izazivati pobude po kojima će dušu ljubavlju privući svome božanskome veličanstvu. Uz to, treba da dobro pazimo na slijed misli, pa ako su početak i sredina misli i svršetak u svemu dobri, skloni svakom dobru ili onome što je u svemu dobro, to je znak dobra anđela. Međutim, prije nego što pravilno razlučimo te glasove u našoj duši, potrebno je razabrati stanje naše duše. Sveti Ignacije piše, onima koji od dobra napreduju na bolje, dobri anđeo dodiruje dušu ljupko, lagano i blago poput kaplje što kapne u spužvu. Zli duh naprotiv dodiruje oštro, zvučno i nemirno, kao kad kap vode padne na kamen. Kod onih pah koji idu od zla na gore, spomenuti dusi djeluju protivnim načinom. Ako se nastojimo približiti Bogu, On će nam u miru i radosti govoriti u tišini naših srca. Vjerojatno se neće pojaviti u obliku potresa, ognja, munje ili vatre, već kao šapat laganog i blagog lahora, kao što ga je čuo Ilija. Sljedeći put kad pokušate prepoznati pokrete u svojoj duši, zaustavite se i poslužite se koracima za razlučivanje svetog Ignacija. Možda je Bog onaj koji kuca na vrata vašega srca, želeći vam pružiti mir i radost koji će zadovoljiti vašu duhovnu žeđ. Bog vas blagoslovio, neka vas obasja svojim licem, neka vam progovori u dubini vašega srca.